kada ti riječi zastanu u grlu ili poteku kroz tvoje prste, kada su samo dvije one prave, ili kada ih 1000 ne bi bilo dovoljno, kada ih izgovaramo svi u jedan glas ili šapućemo samo jednoj. Dajemo više. BH Telekom. U emisiji Crno i bijelo donosimo uručena uvjerenja o dodjeli mandata načelnicima i gradonačelnicima. Zbog redovne isplate penzija, uskoro nova zaduženja. Otvorena rekonstruisana cesta Simin Han, Gornja Tuzla. Od sutra slijedi zahlađenje. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Beskrajna ljubav zaslužuje beskrajnu komunikaciju. Neograničen mobilni internet za sve pretplatnike BH Mobile paketa. Budite uvijek i svuda online. Dajemo više. BH Telekom. Dobro veče. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine danas je u zgradi institucija Bosne i Hercegovine u Sarajevu uručila uvjerenja o dodjeli mandata načelnicima i gradonačelnicima općina i gradova izabranim na lokalnim izborima u Bosni i Hercegovini 2. oktobra. Predsjednik Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine Ahmed Šantić je na početku ceremonije, obraćajući se izabranim zvaničnicima, kazao da se nada i vjeruje da će opravdati povjerenje koje su im glasači dali, te im je poželio puno sreće i uspjeha u mandatnom periodu. On je naveo da su potvrđeni rezultati lokalnih izbora 2016. godine objavljeni u službenom glasniku Bosne i Hercegovine 1. novembra ove godine. Podsjetio je izabrani zvaničnike na zakonsku obavezu dostavljanja izjave o imovinskom stanju koju su dužni dostaviti Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine do 2. decembra. Zamjenik direktora Federalnog zavoda penzijsko-invalidskog osiguranja Ivan Rogić ocijenio je da je financijsko stanje ovog zavoda jako loše, te da je zavod u deficitu većem od 112 miliona konvertibilnih maraka. On je naglasio da je za redovnu isplatu penzija neophodno podizanje još jednog kredita i to vrlo skoro. Dodao je da kredit koji je zavod uzeo od poslovnih banaka u iznosu od skoro 64 miliona konvertibilnih maraka nije riješio probleme, nego je samo skratio rokove isplata. Danas je svečano otvorena rekonstruisana cesta R458 Simin Han Gornja Tuzla u dužini od 2500 metara. Vrijednost radova je iznosila 312.000 konvertibilnih maraka. U rad je puštena i rekonstruisana cesta R459 Tuzla Dokan Šibošnica u dužini od 500 metara. Dvije godine nakon što je u tuzlanskom naselju Gornja Tuzla urađena rekonstrukcija glavne saobraćajnice od Djevojačkog turbeta do Šahidskog spomenika, kompletirana je i druga faza, te je završena rekonstrukcija dijela puta u dužini od 2500 metara od Šahidskog spomenika do raskrsnice Simin Han. Ova dionica je duga 2500 metara, izvršena rehabilitacija i sanacija ove dionice puta, vrijednost 312.000 maraka, urađena u roku prije nego ugovora, prije 60 dana. Obnova glavne ceste od velikog je značaja i za stanovništvo Gornje Tuzle, koje svakodnevno putuje ovom dionicom. Saobraćaj je mnogo perfektniji, sigurniji za sve naše sugrađane. Samim tim smo bliže centru grada, jer smo otprilike oko 10 km centra grada, a orijentisani smo centra grada kad je pitanje zdravstva i školstva i sve ovo je sigurnost puta, znači i za pojedinca, za gradski prijevoz za Tuzlu.
Direkcija regionalnih cesta upravlja sa 340 km puteva, a za rehabilitaciju cesta, održavanje i izgradnju puteva na raspolaganju ima 5 miliona konvertibilnih maraka na godišnjem nivou, što je prema riječima Delibegovića malo da bi se uredili svi putevi po EU standardima. To će se, smatra on, pokušati nadomjestiti ubiranjem prihoda od registracije motornih vozila. Svjesni ove činjenice su i u vladi Tuzlanskog kantona, gdje u saradnji sa direkcijom rade reviziju određenih predmeta iz oblasti registracije motornih vozila, i to u dijelu uplata za putarine. Mi evo najavljujemo danas ponovo da će i sljedeće godine sigurno Tuzlanski kanton biti još veće gradilište. Ovu tvrdnju temeljim na činjenici da već radimo na podizanju prihodovne strane direkcije cesta. Naime, o čemu se radi? Analizom prihoda od naplaćenih putarina i Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja, vlada kantona i direkcija cesta zaključili su da putarine se ne naplaćuju u onoj mjeri u kojoj bi to trebalo da se naplaćuju. Mirsad Gluhić, ministar saobraćaja Tuzlanskog kantona, istakao je da će ministarstvo i vlada i dalje ulagati u rekonstrukciju puteva, među kojima će se naći i putevi oko međunarodnog aerodroma Tuzla, ali i sam aerodrom. Da se na Tuzlanskom kantonu, znači, regionalne ceste dovedu u tehničku mogućnost, a sve u cilju bezbjednosti saobraćaja i učesnika u saobraćaju, između ostalog i pješaka. Također, danas je otvoreno i u saobraćaj pušteno novih 500 metara rekonstruisane dionice regionalne ceste R459 Tuzla-Dokan-Šibošnica, dionica Jarići-Lovački dom. Rekonstrukcija ove dionice nastavak je nedavno rekonstruisanih 1200 metara ove dionice, što je ukupno oko 1700 metara nove moderne saobraćajnice na ovom pravcu. Za rekonstrukciju ove dvije danas u promet puštene dionice iz budžeta direkcije izdvojeno je oko 650.000 konvertibilnih maraka. Identificiranje i način rješavanja problema sa kojima se suočavaju učenici sa oštećenjem sluha u redovnim školama u Tuzlanskom kantonu bila je tema okruglog stola koji je imao za cilj ukazati na moguća rješenja kada je ova populacija učenika u pitanju. Okrugli sto realizovan je u okviru projekta Dobre prakse u obrazovanju. Implementacijom projekta Dobre prakse u obrazovanju u osnovnim školama na području Tuzlanskog kantona evidentiran je značajan broj problema sa kojima se susreću nastavnici u radu sa djecom oštećenog sluha. Problemi se ogledaju u nedostatku stručne pomoći, podrške defektologa, surdiologa, čime se ovoj populaciji učenika ne pridaje dovoljno pažnje pri njihovom obrazovanju. Jedan od projektnih ciljeva jeste i formiranje mobilnih timova, znači u redovitim školama bi trebalo formirati inkluzivne timove, a iz našeg centra bi stručnjaci išli u te škole i pomagali nastavnicima za rad sa djecom koja imaju slušno oštećenje. Tri učenika sa oštećenjem sluha pohađaju redovnu nastavu u osnovnoj školi Tušanj, a prema riječima Zane Delić, diplomirane defektologice surdiologice u ovoj školi, nesrazmjeran je broj učenika i adekvatnog stručnog kadra koji bi tokom nastave pružao podršku u samostalnom radu učenika. Također, ono sa čim se susreću jeste da se treba kontinuirano raditi na prevazilaženju, znači, psiholoških barijera. Makoliko mi smatrali da postoji senzibilizacija društva prema potrebama djece sa posebnim potrebama, ipak stalno dolaze novi učenici, novi roditelji, novi nastavnici s kojima treba raditi. Treba, znači, također pružiti programske i pedagoške podršku. Putem fonda Otvoreno društvo za ovu godinu obezbjeđena su sredstva za stručnu podršku školama, nastavnicima i učenicima sa posebnim potrebama na području Tuzlanskog kantona kroz rad mobilnih timova sačinjenih od nastavnog osoblja Centra za obrazovanje i vaspitanje i rehabilitaciju slušanja i govora Tuzla, koji će odlaziti u škole i pomagati djeci sa oštećenjem sluha u savladavanju nastavnog gradiva. Učesnici današnjeg okruglog stola složni su da dugoročno rješenje ovog problema leži u Zakonu o osnovnom odgoju i obrazovanju Federacije Bosne i Hercegovine, odnosno njegovim izmjenama. Asmir Begović, golman fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine i čovjek velikog srca, posjetio je štićenike Zavoda za odgoj i obrazovanje osoba sa smetnjama u psihičkom i tjelesnom razvoju u Tuzli. Bila je to prilika da se Begović druži sa mališanima, ali i obiđe najsavremenije igralište u sklopu ove ustanove, čiju izgradnju je finansirao zajedno sa Elvirom Rahimićem.
Asmir Begović, golman fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine i njegova fondacija ABF zajedno sa velikim prijateljem djece Elvirom Rahimićem, nekadašnjim reprezentativcem, krenula je polovinom ove godine u realizaciju projekta izgradnje i adaptacije sportskog poligona i terena u sklopu igrališta u Zavodu za odgoj i obrazovanje osoba sa smetnjama u psihičkom i tjelesnom razvoju u Tuzli. Ideja je bila neiskorišteni prostor za igru i parkiranje u sklopu Zavoda za djecu sa smetnjama u razvoju pretvoriti u najsavremenije igralište kakvog na području Tuzlanskog kantona nema. I uspjeli su u tome. Ali baš mi je velika čast pri to da vidim ovako djeca da igraju, da se teren koristi, je zašto moja fundacija postoji. Moram se zahvaliti svima koji su ovo napravili na kraju, dali nam mogućnost da napravimo svim ljudima moje fundacije. Moram se hvaliti što su radili odličan posao da se ovo na kraju ispravi i napravi kako treba. I baš mi je drago biti ovdje i velika je stvar. Inače, švedska Bergo podloga je testirana na nekoliko svjetskih univerziteta i ustanovljeno je da pozitivno utiče na kralježnicu i zglobove, što je od izuzetnog značaja za djecu sa smetnjama u tjelesnom razvoju. Važno je napomenuti da je ogradu u vrijednosti od 6.000 kvadratnih maraka oko igrališta naš dugogodišnji prijatelj Elvira Imić također finansirao, tako da se on u međuvremenu čuo sa Asmirom Begovićem i onda su shvatili da je bolje da to bude jedan zajednički projekat. Mi smo otvaranje stadiona za djeca posebnim potrebama odradili u okviru specijalne olimpijade, odnosno takmičenja specijalne olimpijade u košarci za cijelu Bosnu i Hercegovinu koja se održala krajem septembra. Asmir Begović, golman fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine i engleskog Chelsea, je veliki humanitarac koji pomaže svojoj zemlji, ali nenametljivo je bez medijske pažnje. Jedan je od onih koji su u vrhu sa velikim srcem, a koji su ikada nosili dres državne reprezentacije. Cilj njegove fondacije ABF je između ostalog finansiranje projekata u različitim ustanovama u Bosni i Hercegovini koje pomažu djeci i motivišu ih da se bave sportom. Reprezentativci Bosne i Hercegovine pristigli su u trening centar Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine u Zenici, gdje će se do petka spremati za utakmicu kvalifikacija za svjetsko prvenstvo 2018. godine sa Grčkom. Selektor Mehmet Baždarević istakao je da je pred reprezentativcima teška utakmica, te se nada da će svi i stručni štabi igrači dati sve od sebe da se što bolje spreme za utakmicu koja se igra 13. novembra protiv selekcije Grčke na njihovom terenu. Nadamo se da ste prethodne sunčane dane dobro iskoristili, jer prema prognozama hidrometeorologa već od sutra uslijedit će pogoršanje vremenskih prilika praćeno padavinama. Kada je u pitanju Tuzlanski kanton, padavine u vidu snijega i susnježice moguće su samo na višim planinskim prijedjelima, dok će u nizinama jutarnji mraz biti jedini nagovještaj predstojeće zime. Nakon što smo vikend ispratili u znaku narandžastog meteo alarma koji je upozoravao na olujne udare vjetra, početak ove sedmice vratio je u naše krajeve doživljaj miholjskog ljeta sa temperaturama i do 20 stepeni Celzijusa. No prema prognozama Federalnog hidrometeorološkog zavoda, već sredinom sedmice uslijedit će nove promjene temperature, a sunčane intervale zamijenit će lokalni pljuskovi. Na širem području Tuzle, odnosno Tuzlanskog kantona, u periodu od 7. do 14. novembra očekuje se nestabilno vrijeme sa padavinama. Prevladavat će kiša, a tek iznad 900 metara nadmorske visine očekuje se susnježica i snijeg. Stabilizacija vremenskih prilika prognozira se od 15. do 18. novembra, kada se očekuje prestanak padavina na cijelom prostoru naše zemlje. Već od 18. novembra ponovo će uslijediti nestabilno vrijeme sa padavinama. Jutarnje temperature u periodu od 7. do 10. 11. na području Tuzlanskog kantona očekuju se od 2 do 6, a samo na visokim planinama od minus 4 do 2 stepena Celzijusa. Od 10. do 17. novembra prognoziraju se osjetno niže temperature, pa će u jutarnjim satima u Bosni biti između minus 3 i 2 stepena, a dnevni maksimum temperatura neće prelaziti 10 stepeni Celzijusa. Blagi porast temperatura prognozira se od 18. novembra do kraja prognoziranog perioda 23. novembra, a očekivane jutarnje temperature u Bosni kretaće se od 6 do 11 stepeni. Maksimalne dnevne u Bosni dostizaće vrijednost od 16 stepeni Celzijusa. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju Crno i bijelo. Sutra je sa vama u studiju kolega Zoran Fischer, a emisiju uređuje kolegica Selma Jatić. Hvala na pažnji i do gledanja.